Herceg Novi će uskoro dobiti prvu javnu garažu sa oko 200 parking mjesta. Građani očekuju da će tako, makar malo, riješiti svakodnevni saobraćajni kolaps u Njegoševoj ulici. Parking je teško naći, posebno kada je ovako lijepo vrijeme. Trebalo je izgraditi gradsku garažu u Herceg Novom, ali nisam sigurna da je centar grada pravo mjesto za to. Koliko je izražen problem parkinga u Herceg Novom? O, strašno. To sam rekla da imam mnogo novca, to bi prvo uradila. Trenutno sad je izgradnja ova nova garaža, tako je da će ona doprijeti. Apsolutno. Biće super. Biće super, samo ako bude gotovo. Prema riječima predsjednika opštine, podzemna garaža čiji krov će biti novi trg ispred zgrade opštine sa ugostiteljskim objektom koji će rentirati, bit će gotova na proljeće. Mislimo da ćemo u velikoj mjeri smanjiti one gužve koje su bile, da kažem, prethodnih godina, posebno za vrijeme ljetnje turističke sezone, jako izražene u ovom dijelu grada. Izgradnja ovog objekta počela je kad i pandemija koronavirusa koja je izazvala ekonomsku krizu. Upitan da li će posao vrijedan oko 4 miliona eura ugroziti hercegnovsku kasu, Katić odgovara da neće jer će investiciju plaćati narednih 5 godina u ratama. Mislimo da ćemo definitivno moći shodno budžetskim prilivima da isplatimo sve ove naše obaveze koje imamo, posebno zbog toga što će se ostvarivati i određeni prihodi od same garaže u budućem periodu. Gdje ćemo mi po nekoj našoj računici 1/3 sredstava na godišnjem nivou, dakle u odnosu na ukupnu obavezu plaćanja po ratama na godišnjem nivou, uspjeti izmirivati na taj način. Prvi čovjek opštine obećava i da cijene parkinga neće odudarati od dosadašnjih u centru grada, osim za godišnje karte koje će biti skuplje.